Od 1. septembra prosječna cijena kilovat sata za domaćinstva i male kupce bit će uvećana za 6,5% bez PDV-a. Prosječna cijena kilovat sata bit će 8,144 dinara veća u odnosu na postojeću. Prvi računi stići će u oktobru. I čak i kad bude rasla struja, to će biti minimalno da ne ugrozi na bilo koji značajniji način životni standard ljudi, čak ni onih najsiromašnijih. I što se gasa tiče, kaže, povećanje cijena bit će minimalno 9%. U pojedinim zemljama su cene skočile za 350 do 1000%, a kod nas na ispod 10% za građane, dakle. Ali se trudimo da i za firme, da i za fabrike držimo najbolje uslove, jer hoćemo i dalje da privlačimo i nemačke, i japanske, i kineske, i američke, i francuske, i sve ostale investicije u našu zemlju, turske, sve. Hoćemo da i mi napravimo najbolje mogući ambijent. Rekao je da država želi najveći teret krize preuzeti na sebe i dodao da je sada cijena struje na berzi oko 540 eura po megavat satu, dok je u Srbiji za građane gotovo 14 puta manja.